Na redovnoj konferenciji za medije održanoj u sredu 8. septembra u svečanoj sali Srpske akademije nauka i umetnosti, akademik Ljubomir Maksimović, potpredsednik SANU, govorio je o izborima u članstvo SANU kao i o aktivnostima akademije do kraja godine, dok je akademik Aleksandar Kostić, upravnik audio-vizuelnog arhiva i Centra za digitalizaciju SANU, predstavio novinarima proces digitalizacije Miroslavljevog jevanđelja.